Sutra u 20 sati na sceni kazališta Knap na programu je još jedna izvedba predstave Smrt Sokratova. O njoj razgovaramo s redateljem Nenadom Glavanom. Dobrodošli u Studio 4. Dobar dan vam. Dakle, premijera vaše predstave bila je u ožujku u centru Travno. Jeste li se sada udomaćili na Peščenici ili ćete i dalje mijenjati mjesta izvedbe? Pa gledajte, nadam se da ćemo mijenjati i dobro mijenjati s obzirom i dobro je biti na periferijama grada Zagreba i ono što ima Pariz zove se Maison de la Culture, kuća kulture, to je festival i inicijativa pariške kulturne politike grada, da se što više razvija periferija. U tom smislu evo i mi idemo dakle od kazališta do kazališta, nekadašnji kulturni centri danas su tu, želimo ih oživjeti što više, pogotovo sa ovako i ozbiljnim naslovima kao što je Sokrat. Zanimljivost predstave je da spaja klasičan tekst sa najsuvremenijim tehnologijama, a to nije baš uobičajeno za naša kazališta. Gledajte, kada radite Sokrata i Platona, koji su bili avangardni u svom periodu, onda se nameće i avangardnost i današnja. To smo pokušali napraviti i napravili smo kroz tehnologiju Smart Shoota, motion capture i evo uspjeli smo. Uspjeli smo na način da smo dobili predstavu sa 2 glumca koja funkcionira kao jedna velika ansambl predstava, s obzirom da preko ove tehnologije uspijevamo napraviti, dakle, igrati niz lica, skakati iz jedne uloge u drugu, iz jednog lika u drugi, kroz jedan vrlo ovako dinamičan i suvremen tehnološki pristup. Koliko je to bilo produkcijski zahtjevno, a samim tim produkciju radila je jedna neovisna zapravo umjetnička organizacija? Produkcijski to je izuzetno zahtjevno. Zahtjevno je s obzirom da kao nezavisna scena smo limitirani budžetom tim koji je. To nisu veliki budžeti, bilo bi bolje da su puno veći. Tako da je dosta tu entuzijazma, tu je dosta prijateljstva, tu je dosta dakle i nekog, kako bi rekao, vjere u teatar, vjere u umjetnost, da se pokažu moji suradnici i ja, evo, u tim okolnostima radimo po puno manjim honorarima, ali evo, rezultat je tu. I u izboru glumaca spojili ste zapravo na nekakav način i klasičnu divu i mladu snagu zapravo našeg glumišta. Apsolutno, dakle, išli smo to je Branka Cvitković, nacionalna prvakinja, i mladi glumac Toma Medvešek. Bio to idealan spoj, dakle, imamo Branku koja ima 70 godina, ona to igra kao u godinama Sokrata, tu se negdje podudaraju, i imamo mladoga, dakle, Tomu Medvešeka koji je kao i Platon bio, dakle, učenik Sokrata, i tu se također negdje podudaraju ta mladost i iskustvo i zrelost gdje se nadopunjuju i gdje jedno slavi drugo, dakle, gdje mladost slavi iskustvo, iskustvo slavi mladost, i to je jako dobar spoj. Vaša umjetnička organizacija Skop sudjeluje već 10 godina u različitim projektima. Koje ste sve projekte do sada uspješne imali i koje bi zapravo mogli trenutno izdvojiti? Gledajte, dakle, ova predstava Smrt Sokratova je dio trilogije koju smo krenuli već prije nekoliko godina. Krenuli smo, dakle, sa Vergilijem i tekstom baziranom na Eneidi, Troas Discount, koja se bavila konzumerizmom. Zatim smo nakon toga išli drugi dio trilogije koja je, dakle, bila Table d'Hôte, baziran na Petronijevoj Gozbi. I ovo je treći dio, dakle, koja završava taj ciklus o demokraciji, državi, Smrt Sokratova. Na Platonu imamo 3 velika antička klasika, grčka i rimska. Tu smo nekako zaokružili tu temu, te teme koje možemo ovako objediniti kroz, dakle, konzumerizam, gozba i smrt, pa negdje tu demokracija, nekako smo možda detektirali neke boljke demokratskog sustava, onoga koji jest najbolji kojeg živimo do sada, ali svakako ga moramo preispitivati da bismo ga učinili boljim. Tako da Vi ste se školovali između ostalog u Rimu, tamo ste završili filmsku, ali i digitalnu režiju, pa možda vam je ovo blisko sada na nekakvim novim tehnologijama i razumjeti, ići prema toj produkciji jednoj suvremenoj, modernoj. Koliko vam je to zapravo pomoglo upravo taj inozemno obrazovanje i stjecanje znanja koje možete danas evo pokazati na našim kazališnim daskama? Da, apsolutno. Ja sam završio, dakle, režiju na Rimskoj Sapienci u klasi profesora Ferruccia Marotija.
Imao sam tu sreću da sam bio kasnije prva generacija digitalne režije, gdje smo dakle bili prvi ti koji smo ulazili u sve to i to je bio prvi europski studij digitalne režije na državnom važnom sveučilištu. Imali smo, dakle, pošto je riječ o Rimu i jednom velikom svjetskom centru također, gdje se i puno proizvodi, raditi sa najboljima. Dakle, na području kazališnog imali smo profesore kao što je Peter Brook, na području filmskog imali smo Voltera Murča koji je montirao Apocalypse Now, pa preko svih ovih talijanskih redatelja i tako dalje. Tako da smo mi, to je baš ovako bio jedan epicentar i dan danas je, što se tiče izvedbenih umjetnosti općenito, dakle i filma i televizije i kazališta i danas digitalnog, kao što znamo Raj, Rim i Italija ima dugu tradiciju kinematografije, kazališta, jedan dio kazališta tamo i nastaje uz Grčku, tako baštini se ta renesansna tradicija i futurizam kasnije, dakle i suvremeno i klasično. I uvijek u Rimu, kada ste u Rimu, vrlo taj spoj tradicije suvremenog je neminovan. Vi uvijek imate te naslage antičkoga, staroga, te povijesti i te kada ste se suočili s time, onda krećete dakle u područje suvremenog koje, evo, kažem, sve ono što nam danas izgleda kao renesansa nekad postaje kasnije, kao suvremeno postaje kasnije klasika, klasika je bila nekad avangarda. Predstavu Smrt Sokratovu namjeravate igrati na otvorenom, kako mislite to izvesti pod vedrim nebom? Da, ovoga ljeta gostujemo i otvaramo jedan novi festival opere, drame i baleta u Rovinju. Igrat ćemo ispred katedrale. Uz ovo što sad smo koristili, koristit ćemo još i tehnologiju mappinga, tako da ćemo osvijetliti sa Rovinja poput svetionika i bit ćemo vidljivi daleko, daleko na moru. Imate li u planu gostovanje izvan granica Hrvatske? Apsolutno, već su nas kontaktirali sa nekih festivala. Ova predstava je dakle novost i za hrvatsku scenu, ali također i za, nema ovako puno ovakvih predstava ni na evropskoj sceni, ni šire. Koriste se projekcije i tako dalje, no ovdje vam moram reći jednu stvar, sve što radimo, dakle, što je vezano ovako što izgleda elektronički, što je projekcija, to je sve u biti proizvedeno uživo. I tu se vraćamo na samu bit kazališta, a to je da je kazalište par excellence umjetnost žive izvedbe. Tako da sve što vidite tamo, to je uvijek različito. Dakle, ta animacija koju ste vidjeli... Ne može se uvijek ponoviti. Ne može se ponoviti, neponovljiva je. I to je velika boljka. Može biti bolja, ali naravno može biti i gore. Tako je, to je teatar. To je ta svečanost teatra koja je uvijek jedna ceremonija, jedno slavlje. Može biti i ovako i onako, ovisi o puno faktora. Vjerojatno umjetnička organizacija Skop, na čijem ste vi čelu, planira i nove projekte. Možete otkriti neke od njih. Sada smo govorili dakle o ovoj zadnjoj Smrt Sokratova i bit će predstavljena i prikazana, igrana i pod vedrim nebom, ali pretpostavljam da i druge komade. Da, ove godine, evo, također smo ušli u program kulture Grada Zagreba za 2020. godinu, 19. i 20. sezonu. Izlazimo s jednim novim tekstom suvremenim ovoga puta. Dakle, to je autor Emanuele Aldrovandi, jedan mladi europski autor s brojnim priznanjima. Predstava se zove Alarmi i bavi se praktički sa ekstremističkim i terorističkim pokretima u Europi. Kako nastaju, je li to porazi društva ili same individue koji nastupa kao terorist? To je upravo ono što predstava propituje na jedan vrlo začudan način. Tema je vrlo ozbiljna, tema je dakle, evo, nažalost aktualna već dugi niz godina, pa smo se odlučili pozabaviti s time. Da, evo, od povijesti do ovih najnovijih aktualnih tema došli smo do kraja. Hvala gospodine Glavan na gostovanju u Studiju 4. Hvala vama. Svaki dan uživo. O relevantnim temama. Izravno s mjesta događaja. Donosimo novosti iz Hrvatske, Europe i svijeta. U najopsežnijemu informativnom programu. Svakodnevno, objektivno i pouzdano. Studio 4 na 4.